1-0 za Max Bet, strelac za Građanin. Sponzori turnira: Servis Marjanović, Tehnokolor, 4M Pirosi, Restoran Đerdan, Sportska kladionica Finbet, Fair Partner, Elektroplus, Sportska kladionica Max Bet. 2-0 za Max Bet, strelac je Rotić. Dalje sponzori: Zlatara D&D, Božić Company, internet portal Loznica Info. Za Max Bet, strelac Cerovac. Info. Četiri nula, Novaković. Na sve sam spreman. 4-1. Pozdravimo još jednom finaliste. Pobednik u konkurenciji veterana Max Bet Loznica. Sudijski par finale, predstavnici Fudbalskog saveza. Klicu, strelac, Cijetin Pavić. U poluvremenu pristupit ćemo dodjeli nagrada u konkurenciji veterana, tako poneo je titulu najboljeg golmana na ovom božićnom turniru 2016. Đorđević Novica iz ekipe Max Bet. U konkurenciji veterana također najbolji strelac Marković Željko sa 8 postignutih pogodaka iz ekipe Prijatelji, koja je takmičenje završila u polufinalu ovog turnira. Čestitamo. Najbolji igrač turnira: Novaković Zoran iz ekipe Max Bet. Veterani, konkurencija veterani. Drugo mesto u konkurenciji veterana osvojila je ekipa Auto Pajić iz Loznice. Novčanu nagradu i trofej uručit će direktor Željko Marjanović, direktor ustanove za fizičku kulturu. Čestitamo ekipi Auto Pajić. I došli smo do dodjele prvo mesto u konkurenciji veterana. Ekipa Max Bet primit će nagradu za Građanin Nikola, predstavnik, kapiten ekipe Max Bet,
zasluženo osvojene, takođe i novčanu nagradu i trofej. Čestitamo osvajačima trofeja i nagrada na u konkurenciji veterana. Jedan, jedan, strelac Radivojević. Gojda za proleće, strelac Komačević. Za kafu proleće, strelac Savić Srđan. Dva, tri, strelac Sikimić Dragan. Sinih iz Dragan, njegov drugi pogodak, 3-3. 1-0. Ups. 1-1. Mirković, 2-1. Leće, penal izvodi Radivojević. Treći penal izvodi Arnautović za ekipu Autodele i Pilica. Pobednik turnira je Autodele i Pilica. Juniorskoj konkurenciji Boži 2016. Antonić Mirko, kafe proleće. Radivojević Vladimir i Maksimović Slobodan, obojica su morali izaći na ovu nagradu, jedan i drugi, jer su po 7 golova postigli na ovom turniru. Čestitamo momcima, zasluženo. Igrač u kategoriji senjora Radivojević Vladimir, kafe proleće. Dodela novčane nagrade od 50.000 dinara, pripala je drugoplasiranoj ekipi, kafe proleće. Molimo kapitena da primi ovu nagradu. Čestitamo momcima na osvojenom drugom mjestu. Priznanja 200.000 dinara Božićnik turnira 2016. pripalo